Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u novo izdanje emisije Aktualno na kanalu televizije Studentski grad. Ja sam Nikola Miloradović. Pre nego što krenemo sa emisijom, podsjetit ću vas da Studentska poliklinika Beograd večeras u prvom bloku u Studenjaku organizuje besplatno testiranje na HIV. Ukoliko ste zainteresovani, možete da se testirate do 22:30. A evo i koje teme izdvajamo iz sadržaja večerašnje emisije. Saznaćete kako doći do stipendije za studiranje u državama Evropske unije. Najavit ćemo i događaj Erasmus Plus Chat koji se održava 28. novembra. Objavljene konačne rang liste za smještaj u studentskim domovima. Akademce očekuje raspodela i useljenje. Seminar Akademija modernog menadžmenta biće održan od 7. do 9. decembra u Privrednoj komori Srbije. Od 12. do 16. decembra na Avali održava se konferencija Privredni forum mladih. Sutra počinje festival autorskog filma. Do 3. decembra bit će prikazano 80 filmova. EU Info Centar i mreža studenata Erasmusa Beograd po četvrti put organizuje Erasmus Plus Chat koji će se održati 28. novembra. Večeras upravo govorimo o ovom događaju, ali i o tome kako doći do stipendije za studiranje u državama Evropske unije, koji su uslovi kako aplicirati. Na ova, ali i mnoga druga pitanja, odgovore će nam dati Nebojša Glišić. On dolazi ispred EU Info Centra i Anja Zlatović. Ona je bila Erasmus student na masteru iz antropologije u Grčkoj i pričat će nam o svojoj razmeni. Nebojša, Anja, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Nebojša, da li možeš za početak da nam predstaviš vaš EU Info Centar? Naravno. EU Info Centar je projekat delegacije Europske unije u Srbiji i postoji u većini zemalja koji su u ovom statusu kao što je Srbije. I kao osnovnu funkciju ima da promoviše Europsku uniju, to jeste da je na neki način predstavlja građanima u toj zemlji u kojoj se nalazi. U ovom slučaju je isti princip. EU Info Centar koji se nalazi u Kralja Milana 7 u Beogradu ima za cilj da informiše građane o različitim aspektima Evropske unije. Od opštih informacija koji se tiču funkcionisanja Evropske unije do toga u kojoj fazi je Srbija u procesu pristupanja, pa do elemenata koji se tiču benefita građana kroz različite programe i projekte Evropske unije. Što je zapravo jedan jako bitan segment. Ono što je razumijevanje Evropske unije u odnosu na građane koji se, kao što je Srbija, nalaze u tom predpristupnom periodu, jeste da građani najlakše razumijevaju upravo to pitanje, šta je to najbolje po njih u tom kompletnom procesu. I zbog toga, evo, Info Centar, skoro kao kulturni centar, neka vrsta kulturno-informativnog centra, pokušava da promoviše različite aspekte Evropske unije kroz direktan kontakt sa građanima i kroz različite programe koji se organizuju u sklopu tog prostora. EU Info Centar opet nije jedini prostor koji se tim bavi u Srbiji. I imamo i dva EU Info kutka. Jedan se nalazi u Novom Sadu, jedan u Nišu. I imaju identičnu funkciju. To jeste da promoviše Evropsku uniju građanima i da odgovaraju na različite vrste pitanja. I u ovom slučaju, EU Info Centar u Beogradu, i putem maila i putem telefona, a i fizički odgovara na najrazličitija pitanja građanima i tu stvarno ima svega i svačega. Šta vas najčešće pitaju? Pa najčešće nas pitaju politička pitanja, zašto mi nismo nadležni da odgovaramo. I nećemo večeras o tome. I nećemo o tome, naravno. Ali druge vrste kao najčešćih pitanja su upravo usredsređene na različite projekte i programe. Jer sad tu postoji razlika. Projekti su već neke realizovane aktivnosti koje se razvijaju od nekih drugih entiteta, tipa neka nevladna organizacija organizuje projekat u vezi sa, ne znam, ulogom građana u društvu, na primer, ili, ne znam, antikorupcijom. Dok su programi nešto potpuno drugo, i to jeste jedan od razloga što smo večeras ovde, program je, na primer, Erasmus Plus, i u svaka država ima mogućnost da pristupi određenim programima Evropske unije. I pri pristupanju država daje svoje kapacitete i omogućava kontakt tačke, takozvane, za te programe. I kontakt tačke onda imaju dužnost da građanima pomažu da pristupe određenim programima, to jeste da dobiju određenu vrstu benefita od Europske unije. Da li je to finansijski benefit ili je, kao u ovom slučaju, mogućnost da studiraju, što se opet ogleda kroz stipendiranje, tako da je opet finansijski na neki način.
uopšte nije bitno, ali pomažu na različitije načine. Znači, od toga da student popuni aplikaciju za studiranje, do toga da neka organizacija ili pojedinac, bilo koji entitet, popuni aplikaciju za neki određeni fond, na primer, i da pristupi određenom programu kroz određeni projekat. Tako da je to jedna opširna funkcija i mi smo tu negdje prva tačka kroz koju se građani susreću sa tim informacijama. I nama se desi, na primjer, da nam građani pošalju e-mail gdje pitaju, ok, mene interesuje preduzetništvo i ja hoću da razvijem određenu firmu, malo ili srednje preduzeće. I onda nas pitaju, ok, gdje se nalaze sredstva za tako nešto. I onda mi njima putem maila odgovaramo koja je to kontakt tačka i koji su to programi, koji su to sajtovi, koji su to mailovi preko kojih oni mogu da dođu do konkretnih informacija. Tako da je to osnovna, najbazičnija funkcija, ali ima ih još. Svakako mogu i putem vašeg sajta da vas prate i da se tu dodatno informišu. Vi ste tu večeras da najavimo jedan događaj koji se održava u ponedeljak, Erasmus Plus Chat, pa možeš li nešto više o tome da nam kažeš? Naravno da. Erasmus Plus Chat je sad jedna od, to je, mogu da kažem, ta nekako kulturna komponenta infocentra, ali u isto vreme je informativna, ne može jedno bez drugog. Gdje mi ugošćamo različite druge entitete u infocentru, gdje one promovišu svoje programe i projekte i u ovom slučaju promovišu određeni program Europske unije. Erasmus Plus Chat promoviše program Erasmus Plus, što se danas slutiti po nazivu. I mi ćemo u infocentru tom prilikom da ugostimo prije svega jednog predstavnika kontakt tačke za Erasmus Plus u Srbiji. I kontakt tačka za Erasmus Plus, to jeste za stipendije generalno koje se dobijaju preko Erasmus Plusa, jeste Fondacija Tempus, koji također imaju svoju kancelariju, ali sve to može taj neko koga interesuje da dobije direktnim putem kada dođe na to predstavljanje. U svakom slučaju, to je jedan entitet koji će da bude zastupljen i oni će da pričaju generalno o stipendijama. Znači, koji su uslovi, koji su datumi, kada može da se aplicira za koje stipendije, koji su formati, koja je razlika između razmjene studenata u odnosu na dobijanje stipendija za master ili za doktorske studije i opet sa druge strane će da pričaju o tome koji su papiri potrebni za tako nešto i onda imamo i drugu stranu priče koja je možda još bolja i interesantnija, a to su studenti, da, strani studenti koji studiraju u Beogradu, za koje neki imaju čas da ih upoznaju ponekad negdje, ali verujem neki van fakulteta na raznim mjestima, ali poenta je strani studenti u Beogradu i njihova iskustva, ali i obrnuto, naši studenti koji su išli u inostranstvo i tamo sticali određeno znanje. Tako da mislim za one koje taj vid stipendiranja interesuje, ovo je idealna prilika da dobiju sve informacije na jednom mjestu, uživo, i da ne moraju da idu konkretno na sajt EU Infocentra ili sajt Delegacije Europske unije ili sajt Tempus Kancelarije u Srbiji. Svakako će im ovo biti bolja prilika da se upoznaju sa time. A reci nam prijave, da li su otvorene i da li je obavezno prijavljivanje za prisustvo? Pa EU Infocentar kao princip rada ima to da se na sve naše događaje ljudi prijavljuju. Što zbog naše evidencije, što zbog, ne znam, opšte bezbednosti, zbog, mislim, čega god. Ali poenta je da smo to uspostavili kao princip rada i zbog toga se studenti ili građani generalno, kada dolaze na neki od naših programa, prijavljuju. I prijave su omogućene preko Facebook page-a, koji je zapravo EO Infocentar Beograd. I mogu inbox da pišu da hoće da posjete naš događaj i postoji kreiran event i oni, mislim, potpuno običajne stvari koje radi sa različitim drugim oblicima organizovanja i eventima. Ali mogu i putem telefona, ako neko možda zapamti, to je 011 40 45 400, gdje se prosto pozovu i kažu na koji događaj hoće da dođu i kažu svoje ime ili kažu inicijale, uopšte nije bitno, ali poenta je da se to poklapa sa onim što će oni kada dođu u centar da kažu da su oni zvali i najavili se, a može naravno i putem maila na info@euinfo.rs. Tako da vrata su im široko otvorena i moram da ponovim da ovaj princip prijavljenja važi samo kada su u pitanju događaje. Dok na svakodnevnom nivou i funkcionisanje infocentra, znači svi oni koji dolaze da se raspitaju za bilo kakve informacije ne moraju da se najavljuju, nego prosto dođu, imaju pult, tamo dođu, pozdrave se, imamo jako prijatno osoblje koje je spremno da porazgovara sa svakim. I pozivam sve studente i studentkinje da dođu da se informišu o različitim aspektima i Europske unije i programima i stipendijama i studiranju
čemu god hoće. Samo da ponovimo da se u ponedeljak održava Erasmus u Četu, 18 časova, je li tako? Jeste, da. Sa nama je Anja, ona je Erasmus student na masteru iz antropologije u Grčkoj. Ana, kako si ti odlučila da se, Anja, pardon, kako si odlučila da se prijaviš? Pa već neko vreme sam razmišljala o opcijama studiranja u inostranstvu i pre, ja mislim, jednu godinu i po dana sam učestvovala u radu ESN Bell Upgrade-a, što je organizacija ovde koja ima dodira sa stranim studentima, koja im pomaže kada dođu ovde, kako da se prilagode, kako da srede papirologiju, pa onda i da organizuju različite eventove, žurke, druženja i slično. Prosto da se integrišu u društvo i da im ovaj ostanak ovde bude što prijatniji. I onda u tom dodiru sa stranim studentima sam krenula da razmišljam koje su opcije za mene da odem na isti program u inostranstvu. Tako da to mi je bila nekako prva motivacija. A onda se na našem fakultetu se otvorila ponuda za odlazak na univerzitet u Atini, Padija univerzitet. Prijavila sam se i to je to. Kako su ti iskustva? Savršeno. A zašto si se odlučila baš za Grčku? Pa to je u tom momentu bila prvenstveno jedina opcija, ali generalno u sklopu drugih opcija koje su ranije spominjane, nekako Grčka mi izgledala dovoljno blizu, dovoljno interesantno i poznato, a opet Atina nije grad u kom sam ranije bila i imala sam već prijatelje na tom fakultetu, pa sam znala da je fakultet jako dobar za moju struku. A kako izgleda proces prijavljivanja? Neke od osnovnih papira koji su uvek, naravno sve to zavisi od konkursa do konkursa, ali osnovni neki papiri su preporuke profesora, transkript ocena, dokaz o upisu na fakultet ili ako se, na primjer, student sa osnovnih studija prijavlja za master, dokaz da će diplomirati u određenom roku, ako je diplomirao, dokaz o diplomiranju ili diploma. Obično se šalje neka vrsta motivacijonog pisma, CV-a, i neki možda još dodatni papiri poput zdravstvenog osiguranja ili slično, ali sad to više zavisi od konkursa do konkursa. Ovo su recimo neki osnovni koje mogu unapred da krenu da se traže, da, da bi sve bilo gotovo na vreme. A od onog momenta kad se prijaviš, kada saznaš koliko vremena prođe, da li ideš ili ne? Koliko taj proces traje? Kod nas je bilo drugačije, zato što je bilo prva godina, prvi put se prijavljamo, pa je to više bilo onako na brzinu, ali obično su prijave negde krajem godine, recimo oko marta, aprila, maja se saznaju rezultati i onda se počinje školska godina u oktobru. Kakvi su generalni uslovi? Da li je prosek znanja engleskog jezika? Šta presuđuje u tim momentima? To opet zavisi od konkursa do konkursa. Recimo, prosek jeste bitan, ali ne treba da demorališe ljude koji imaju, ne znam, prosek ispod 8,5, da ne treba da se prijave. Svakako zavisi dosta od toga koliko mesta ima, u koju državu se ide, šta traže profesori, zavisi opet za struku koliko je taj fakultet presudan, koliko se program poklapa, tako da sve zavisi, definitivno ne trebaju nikakvi uslovi da demorališu bilo koga da se prijave. Da li se nešto plaća tokom prijave? Ne, jedino za šta treba unapred, recimo, da se izdvoje pare su troškovi vize, troškovi zdravstvenog osiguranja, pošto se stipendija dobija od momenta kada studiranje kreće, ali to se sve posle pokrije, tako da, u suštini, na primjer, ako se pozajme pare, to lako može posle da se vrati, tako da neke samo te osnovne stvari koje su bitne za taj odlazak sam moraju da se plate, ali to posle se sve refundira. Šta pokriva sve ta stipendija? Smešta, ishranu? Pa stipendija je opšta. Dobije se pare, dobije se novac i onda se posle raspoređuje, ali tu je dovoljno para za smeštaj, za hranu. Često su neke menze uključene, naravno, pa je hrana mnogo jeftinije nego inače. Neki osnovni troškovi života i putovanje. I kada porediš Grčku i nas, gde smo mi, šta ti se dopalo, šta nije, oko studiranja? Pa što se tiče organizacije, tu smo negde definitivno. Grci su dosta onako neorganizovani kao i mi. Što se studija tiče, na primjer, interesantno je da u Grčkoj je mnogo opušteniji odnos između studenata i profesora. Mnogo je nekako lagodnije prići profesoru, postaviti pitanja. Programi su ljubazni slični. Ljubazni su profesori. Da, otvoreni definitivno. Kod nas su profesori ljubazni, ali postoji neka distanca. A ovde je prosto bilo moguće pozvati profesore
i reći imamo problema oko ovoga i ovoga, možemo da izađemo na kafu, da popričamo o tome. Sad sam tražila, na primjer, za druge prijave, pismo preporuke od tih profesora, svi su jako, jako otvoreni za bilo kakvu saradnju, tako da je to neka osnovna, recimo, razlika i, naravno, osnovna razlika života u Europskoj uniji, tako da. Ti si master, ali tako možda planiraš doktorske, da li imaš pravo ponovo da se prijaviš možda, da li si se informisala o tome? Zato što može da se prijavi na svaki stepen studija po jednom, tako da preko Erasmus programa, ako osoba ide na osnovne studije ili na master, može dalje na doktorske. I sve je vrlo otvoreno. Šta bi sada birala? Da li bi ponovo Grčku? Verovatno ne, zbog prosto njihovog stanja što se tiče akademije. Isto je kriza kao i kod nas, tako da nema nekih pozicija. Možda pre neka Nemačka, Austrija ili slično, gde ima više šansi za istraživanje. I za sam kraj, evo, zamolit ću te neki savjet svim studentima da uputiš. Pa definitivno ne treba da se demorališu. To što izgleda jako komplikovano i što izgleda neorganizovano i što izgleda stresno taj proces skupljanja papira, vredi apsolutno. I čak i u sve neke sitne prepreke na početku kojih će sigurno biti, apsolutno vredi to. Tako da dosta tih stipendija prođe nezapaženo. Naši studenti prosto ne misle da imaju šansu da se prijave. Ima šanse da se prijave, ima šanse da se dobije i definitivno treba iskoristiti sada dok smo u procesu ulaska u Evropsku uniju, jer su stipendije više nego što će biti kada uđemo. Tako da sada je apsolutno savršeno vreme za ovo. I konkurs je za krajem godine, ali tako? Jeste, tako da sada definitivno treba da pogledaju, raspitaju se na svojim fakultetima, kancelarijama za međunarodnu saradnju ili sajtovima, infocentrima. Zavisi, ima više konkursa, šta ih zanima, zavisi od struke, tako da, ali definitivno sada je kraj godine, je vreme kada treba se raspitati i prijaviti se. I svakako ne bojiš da dođe u ponedeljak na Erasmus plus chat. Da, i mislim, ja bih samo dodao još jednu stvar. Mislim, mislim da je čest faktor demotivacije studenta upravo to što razmišljaju da ako jednom odu, da se više ne vraćaju. I onda taj proces popunjavanja papirologije je nekako dodatno mučan, kao da odlazite od roditelja, ono, zauvek. I onda mislim da to dosta stvara nekakvu vrstu barijere. Mislim, ljudi to ne gledaju kao neku vrstu ekskurzije, a to jeste ekskurzija sa mnogo iskustva i nekih novih ljudi i potencijalnim ostankom i odlaskom negdje dalje. Ali ta barijera da će zapravo popunjavanjem tih papira i prijemom jednom na neki master ili na neki doktor se, da više nikad neće doći kući. Mislim da je to dosta nekako, to je jedna stvar koja ograničava ljude da slobodnije pristupe tom procesu popunjavanja formulara i prikupljanja papirologije. Tako da treba biti malo opušteniji u vezi sa tim. I svakako sve treba probati. Da. Skoro sve. Naravno, da, mislim, ovakva iskustva kao što su Anjina, i još temeljne iskustva, znači studenti mogu da dobiju u EO Info centru, mogu i roditelji da dođu, jer ja vjerujem da su nekad... Da se uvere da je sve... Pa jeste, ali zaista, mislim, nekad su i roditelji problem, jel? Vjerujem da postoje ljudi koji imaju neku vrstu skepse i mislim da je ovaj Erasmus Plus chat koji će da se održi u EO Info centru 28. u 18. sati, idealna prilika za sve one koji imaju bilo kakvu vrstu i skepse ili imaju neku nedoumicu ili ih nešto interese konkretno, da dođu i dobiju to od kompetentnih ljudi, oni koji su prošli kroz kompletan proces i profesionalaca koji se tim bave. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru i vidimo se ponovo da pričamo o vašim aktivnostima. Hvala vama. Hvala. Mi nastavimo dalje, ostanite uz program Televizije Studentski grad. Konačne rang liste za studente starijih godina studija koji su konkurisali za smeštaj u studentskim domovima ustanove Studentski centar Beograd za školsku 2016-2017. godinu objavljene su 22. novembra na fakultetima, visokim školama i sajtu Studentskog centra Beograd. Studente uskoro očekuje raspodela kao i useljenje, ali o svemu tome u narednim minutima. U petak 25. novembra studentske službe fakulteta, odnosno visokih škola, preuzet će od službe smeštaja mesta predviđena za raspodelu i upute za useljenje studenta. Broj mesta koji fakultet visoka škola preuzme biće veći od broja studenta koji su iznad takozvane crte, to jest broja uputa, a mesta koje ostanu po izvršenoj raspodeli su predviđena za podelu studentima iz društveno osjetljivih grupa.
Od 25. novembra do 2. decembra fakulteti visoke škole su obavezni da izvrše raspodelu mesta i dostave zapisnik službi smeštaja odmah po završenoj raspodeli. Postupak useljenja u izabrane studentske domove studenti mogu realizovati drugi dan po završenoj raspodeli. Studenti čiji uputi za useljenje nisu prosleđeni studentskim službama fakulteta visokih škola obavezni su da dođu u službu smeštaja sa indeksom radi provere, zaključno sa 9. decembrom 2016. godine. Studenti koji nisu u mogućnosti da prisustvuju raspodeli upute za useljenje mogu podići u službi smeštaja zaključno sa 9. decembrom 2016. Studenti iz društveno osetljivih grupa, izuzev grupe studenti sa invaliditetom, studenti sa hroničnim bolestima i studenti rekonvalescenti, koji dobiju smeštaj prema odluci Fakulteta visoke škole i odobrenju Komisije Studentskog centra Beograd, upute za useljenje mogu podići u službi smeštaja ulica Đušina 5A od 7. do 9. decembra od 8 do 15 časova. Student koji se ne useli do predviđenog roka gubi pravo na smeštaj u školskoj 2016. i 2017. godini. Za useljenje u studentski dom studentima će, pored uputa za useljenje, indeksa, lične karte, studentske kartice i obavljenog lekarskog pregleda, biti potrebna i potvrda visokoškolske ustanove potpisana od strane odgovornog lica da se u tekućoj školskoj godini studiranje finansira iz budžeta Republike Srbije, to jest uverenje o statusu. Lekarski pregledi mogu da se obave i tokom vikenda 26. novembra od 8 do 17 časova u ambulanti na Karaburmi u Krunskoj kao i Studentskom gradu. 27. novembra od 8 do 17 časova radiće ambulanta u Studenjaku. Studentska organizacija STM od 7. do 9. decembra u Privrednoj komori Srbije organizuje seminar Akademije modernog menadžmenta. Kako će izgledati ovogodišnji sedmi po redu seminar, kao i kako se prijaviti, saznaćemo od Dragane Garić. Dragana, dobroveče i dobrodošla u emisiju Aktualno. Ćao, bolje te našla. Da li možemo za početak ovog gostovanja da čujemo koji je cilj seminara? Naravno. Pa ovako, Akademija modernog menadžmenta se ovaj put organizuje po sedmi put za redom. Međutim, izmijenili smo malo koncept u odnosu na prošle godine i ove godine cilj je da uvedemo mlade u modern poslovni svet i da prosto vide kako sve to funkcioniše sa strane startupa kao i sa strane kompanije. Tako da, eto, to je otprilike to, oni će biti upoznati za ta tri dana za vreme trajanja projekta sa samim funkcionisanjem u kompaniji i u startupu. A kome je namenjen seminar? Pa sam seminar je namenjen svim studentima Beogradskog univerziteta. Znači svako ko se pronalazi prosto u temi o preduzetništvu ili o samoj kompaniji, o funkcionisanju poslovanja je dobro došao. Svakako naučit će mnogo toga i takođe nije bitno da li je u pitanju student sa tehničkog fakulteta ili pak student koji već studira o menadžmentu ili o ekonomiji, svakako je dobrodošao da čuje nešto novo i nešto više, zato što svakako treba se nadograđivati i svaki put usavršavati i učiti nešto novo, tako da smatram da je jako korisno i zanimljivo. Pretpostavljam da godina studija isto nije bitna. Naravno, nije uopšte bitna godina studija. Znači, dobro došli su i studenti prve godine. Pak, oni su čak i najviše, otprilike, ciljna grupa, zato što njima će to biti i najviše korisno, zato što tek počinju sa studijama i nekako u prednosti su ako na vreme krenu da grade svoju karijeru i ako na vreme krenu u tom nekom pravcu usavršavanja, ali svakako i studenti četvrte godine i master studija su takođe dobro došli, zašto da ne. Ko se generalno više prijavljuje? Da li su to brutoši ili ovi malo stariji studenti za bilo koji projekat koji organizuje STM? Pa, za bilo koji projekat, pa u suštini to je malo specifična sada priča, zato što svaki projekat ima neku svoju drugačiji cilj i drugačiju namenu generalno. Sad recimo ako pričamo o case study show gde se rešavaju studije slučaja, nekako veća verovatnoća je kada se rešava velika studija gde kompanije nude praksu kao nagradu da će se prijavljivati studenti iz završnih godina. A recimo kada je u pitanju neke radionice ili neko predavanje gde studenti otprilike imaju priliku da čuju nešto novo, da se usavrše, tu nema pravila, prosto dešava se da se prijavljaju i brucoši i studenti druge, treće, završenih godina, tako da tu apsolutno nema pravila. Svi mogu uvek za sve da se prijave, da se mi vratimo seminaru. Koja je tema seminara? Ovogodišnja tema je Company vs Startup, znači kompanije protiv preduzetnika. Tako da to je nešto što je to ove godine smo osmislili da organizujemo.
pravit će se ta paralela i razlika u radu u samom startupu i kompaniji. Održava se od 7. do 9. decembra u Privrednoj komori Srbije, pa kako će to sve izgledati? Pa ovako, sam projekat traje 3 dana. Prva 2 dana će biti organizovana predavanja na različite teme. Neki od njih su društvene mreže, blogovanje, freelancing, takođe digitalni marketing, neke menadžerske veštine takođe i neke od tema će biti i žene u preduzetništvu. Prva 2 dana, kao što sam rekla, bit će organizovana predavanja. Drugog dana će takođe biti organizovana i panel diskusija, što je vrlo interesantno, gde ćemo imati 2 člana sa strane kompanije i 2 člana koji će predstavljati preduzetnike. Poslednjeg dana, odnosno 3. dana projekta, bit će organizovane radionice, što u stvari predstavlja neki praktični deo samog projekta, gde će studenti imati priliku da u okviru 3 bloka, koji sami izaberu, prilikom prijavljivanja, da učestvuju tako što će se u jednom delu bloka imati priliku da eventualno učestvuju u rešavanju studije slučaja ili neke slične forme sa kompanijama, gde će kompanije zadavati to, a drugi deo organizuju preduzetnici, gde će ipak izgledati kao nalik mini predavanju i to je to otprilike. To je što se tiče samog koncepta i onoga što očekuje same učesnike kada se prijave i dođu na projekat. Kada sve to počinje? U koliko sati? 7. počinje i u 10 časova očekujemo da sve to počne i naravno sa otvaranjem samog projekta. Pretpostavljam da sva 3 dana od 10 časova, je li tako? Da. Prijave, to je nešto bitno, malo pre smo o tome pričali. Do kada su otvorene i na koji način mogu studenti da se prijave? Prijave su otvorene do 29. novembra i studenti mogu da se prijave na sajtu naše organizacije stm.org.rs/akademija modernog menadžmenta i vidjet će naravno tu mogu da pročitaju i o samom projektu, o našim partnerima, o našem generalnom sponzoru koji je ove godine Telekom. Tako da moći će da se upute o samom projektu i takođe postoji deo gde se nalazi formular za prijavu koji mogu ispuniti. Takođe tu, rekla, kao što sam već rekla, imaju priliku, ako popune samu prijavu, automatski se prijavljuju za učešće na predavanjima, a imaju jedan dodatni deo ako žele da učestvuju na radionicama, gde rangiraju te blokove koje sam pominjala i blokovi su u oblastima IT, marketing i HR, gde imaju priliku da kažem, označe ono što im se najviše sviđa i da prilože svoj CV, što je isto jako bitno, zato što ćete na taj način imati priliku da stupe u kontakt i sa kompanijama. Svakako mogu i više detalje da saznaju putem vašeg sajta, naravno, društvenih mreža. Društvene mreže, Facebook, Instagram, na Facebooku Akademija modernog menadžmenta, to je naziv stranice, tako da tu mogu i da se informišu o tome, da učestvuju i u nagradne igre ako žele, tako da to je to. Pretpostavljam da je ovo poslednji projekat za ovu godinu što se tiče organizacije STM, je li tako? Jeste. Šta nam pripremate sledeći, koji je projekat? Sledeći, pa već sam pomenula malo pre Case Study Show, u pitanju je takmičenje u rešavanju studije slučaja, tako da budite uključeni, stay tuned i saznaćete uskoro nešto više i o tome. I pratite stm.org.rs. Hvala ti mnogo, evo još jednom samo da kažemo, od 7. do 9. decembra. Tako je, decembra u Privrednoj komori Srbije. Prijave se zatvaraju 29. novembra, to je to. Hvala ti mnogo na ovom stranu. Hvala tebi. Mi, poštovani gledalci, nastavimo dalje sa emisijom. Odmaralište na Paliću, koje se gradi od 2014. godine, bit će pored Avala i Zlatibora 3. destinacija u Srbiji za boravak studenata iz regiona. Kompleks se radi u 5 faza i koštaće oko 500 miliona dinara. Projektom su između ostalog predviđeni olimpijski bazen i kongresne sale, a odmaralište bi trebalo da postane centar za letnje kampove i okupljanje mladih iz cele Evrope. Sada da pogledamo i ostale aktuelne studentske vesti. Drugi po redu Brand New Engineers Hackathon by Tofu Web bit će održan 3. i 4. decembra. Ove godine projekat je bogatiji za takmičenje Side Challenge, 8-časovno nadmetanje iz programiranja za pojedince na usko stručne teme u Javi. Takmičenje je pod pokroviteljstvom kompanije Mozart 26. novembra. Od 28. novembra do 2. decembra održat će se besplatan seminar sa svakodnevnim 1-časovnim predavanjima. Prijave za ovaj projekat su otvorene do 28. novembra. Kandidati za stipendije namenjene izuzetno nadarenim studentima za školsku 2016-2017. Godinu u obavezi su da popune i dodatni formular.
U pitanju je formular u kom će dati više informacija o mestu polaganja testova, pa je potrebno da studenti na vreme popune ovaj online upitnik koji se nalazi na sajtu Ministarstva prosvete. Psihološko testiranje za dodelu stipendija održat će se u 4 univerzitetska grada: Beogradu, Nišu, Novom Sadu i Kragujevcu 4. decembra od 12 do 16 časova. Popunjavanjem online formulara kandidati za stipendije izjašnjavaju se o mestu na kom će polagati testove, što institutu olakšava organizaciju samog testiranja i bržu obradu podataka. Univerzitet Metropolitan organizuje 17. decembra Met Creative Byte, takmičenje iz oblasti dizajna, a za sve članove pobedničkog tima obezbeđen je voucher u vrednosti od 1000 evra za školovanje na Fakultetu digitalnih umetnosti. Svi zainteresovani mogu da se prijave do 28. novembra putem Facebook stranice Univerziteta Metropolitan. Planovi drugoplasiranog tima dobijaju popust od 20%, a trećoplasiranog tima 10% na školarine za prvu godinu studija. U želji da podstakne mobilnost studenata, ambasada Francuske i Francuski institut u Srbiji raspisuju novi konkurs za dodelu stipendija za 2017-2018. Godinu za studente iz Srbije koji žele da nastave školovanje u Francuskoj. Svake godine 50 studenata iskoristi ovu finansijsku podršku vlade Francuske za studije u nekoj visokoškolskoj ustanovi u Parizu, Bordeauxu, Toulouseu, Strasbourgu, Lyonu, Lilu, Nici, Montpellieru i mnogim drugim gradovima u Francuskoj. Za više informacija posjetite sajt www.institutfrancais.rs. Rok za prijave je 17. mart 2017. godine. Studenti Fakulteta organizacionih nauka Univerziteta u Beogradu su uspeli da četvrti put za redom budu generalni pobednici međunarodnog sportskog turnira Euromadrid 2016, koji je održan 18. i 19. novembra u Španiji. Turnir je okupio oko 1000 učesnika sa više od 40 univerziteta širom sveta. Na put je krenulo ukupno 8 ekipa i 2 teniserke, a osvojili su 6 medalja. Zlato su osvojili košarkaši, odbojkaši i teniserka, srebrne medalje pripale su košarkašicama, odbojkašicama i teniserki. Privredni forum mladih u saradnji sa Privrednom komorom Srbije uz podršku Razvojne agencije Srbije organizuje konferenciju Privredni forum mladih 2016, koja će se održati od 12. do 16. decembra u studentskom odmaralištu Radojka Lakić na Avali. Sve detalje vezane za ovu konferenciju reći će nam Sandra i Đoški. Sandra, dobroveče i dobrodošla. Dobroveče, Nikola, drago mi je što sam došla kod tebe. Da početak da kažemo o prošlom Prirodnom forumu mladih koji je održan u aprilu, kako je on protekao? Prirodni forum mladih u aprilu je protekao stvarno sjajno, mladi su bili prezadovoljni, mnogi posle njih su pokrenuli neku svoju priču poslovnu što se tiče preduzetništva i baš zbog tog pozitivnog feedbacka smo mi odlučili da se ponovo organizuje u decembru. Koji je cilj ovog Prirodnog foruma mladih? Cilj Prirodnog foruma mladih, to je same konferencije, je da mi obrazujemo mlade ljude koji imaju neku odličnu poslovnu ideju, ali nemaju još dovoljno alata da je sami pokrenu. Tako da će oni u tih 5 dana steći mnogo znanje, mnogo edukacije će proći i naučit će u suštini kako da napišu svoj biznis plan, kako da dođu na neki resursa, kako da naprave marketing. Tako da će baš dobiti jedno lepo sveobuhvatno znanje dok su se nama tih 5 dana. A kome je namenjena konferencija? Pa konferencija je namenjena svim mladima do 30 godina, tako da je potpuno nebitno sa kog su fakulteta, da li su studenti u suštini ili nisu, mogu da se prijave, bitno je jedino da budu u paru, jedino nam je to važno, ali u suštini bilo koja mlada osoba sa dobrom idejom može da dođe. I sa bilo kog fakulteta, pretpostavljam. Održava se od 12. do 16. decembra na Avali, pa šta ste sve pripremili, to jest šta pripremate? Pa pripremamo im edukacije, druženja, networking i naravno neke pauze gde će oni moći međusobno sami da se upoznaju. U toku tih 5 dana konstantan predavač će biti Nedad Paunović, pošto će ih on učiti kako da pišu biznis plan. Pored toga imat ćemo još predavača koji će biti baš specijalizovani za neke oblasti, pošto jedan preduzetnik treba da zna i kako da odradi marketing za svoju kompaniju, treba da zna gde može da nađe finansijska sredstva, treba da zna da predstavi svoju ideju. Tako da ćemo nekako pokriti sve to i to će ih sve čekati tamo. Iz kojih oblasti će dobiti savete sve? Iz oblasti financija, marketinga, kako da predstavi ideju, poslovni plan. Biznis plan, kako se piše, pretpostavljam da je to isto bitno. Prijave još uvijek su otvorene? Da, prijave su otvorene do 30. novembra. Do 30. novembra uveče mogu da nam pošalju svoju prijavu. Važno je da se prijave u paru. Bitno nam je da oba člana tima popune prijavu. Nije dovoljno da popuni samo jedan, nego da oba predstave svoju ideju, da vidimo kako ko od njih razmišlja.
i da nam to pošle. Mislim, nije bitno da je isti dan, nego samo čisto da mi imamo oboje. Najbolje ideje će i pobediti. Da, 30 najboljih ideja dolazi kod nas na Avalu i poslednji dan će biti pitch tih ideja. Oni koji budu pobedili će osvojiti neke nagrade koje će dalje biti u cilju edukacije i njihovog napretka kao preduzetnik. A koji su kriterijumi za odlučivanje ideje? Ideju biramo ljudi koji dolaze na osnovu toga koja je održiva, koja će stvarno moći da bude neki uspešan posao u Srbiji gde će oni možda moći da zaposle nekog, da oni napreduju, a ne samo da to nekako zvuči lepo na papiru, nego da stvarno može da se ostvari. Kotizacija, to je bitno da nam pomenemo, da, kotizacija. Simbolično. Kotizacija iznosi 1200 dinara i ona je stvarno simbolična, jer u tih 5 dana oni imaju obezbeđen i prevoz iz Beograda do Avale. Naravno, imaju sve obroke tamo, smeštaj, sve te edukacije, to se ništa dodatno ne plaća. I na neki način to je samo da bi mi bili sigurni da stvarno ljudi koje izaberemo i koje pozovemo da dođu, da će stvarno doći, da nekako ne propadne sve to što smo organizovali. Kako da se informišu dodatno o ovoj konferenciji? Dodatno mogu da se informišu na našem sajtu, takođe mogu na društvenim mrežama, prisutni smo i na Facebooku i na Twitteru, na Instagramu, mogu bilo gde da nas kontaktiraju, neko će im u jako kratkom roku odgovoriti, naravno mogu i preko maila da nas kontaktiraju, uvek će neko da ih obavesti o svemu što ih zanima. A koji su vam neki dalji planovi? Pa dalji planovi su nam da nastavimo da se bavimo preduzetništvo i da nastavimo da edukujemo mlade po pitanju toga i da stvarimo jednostavno jedan lep start-up ekosistem kod nas u Srbiji. Koje projekte još planirate da organizujete? Pa projekti su još uvek u radu, tako da nemamo definitivan plan šta će biti naredne godine, ali vrlo verovatno da ćemo imati još jedan privredni forum mladih gde ćemo nastaviti da radimo ovako sa ljudima. Karavan omladinskog preduzetništva? Karavan omladinskog preduzetništva je bio u toku ove godine, to je da i dalje traje Prirodni forum mladih i u sklopu toga. U sklopu toga smo imali Prirodni forum mladih u aprilu. Obilazili smo 18 gradova Srbije gde su mladi tamo imali priliku da čuju nešto baš od preduzetnika iz njihove okoline. Dolazili su neki predstavnici možda ministarstva lokalne uprave, ali ti preduzetnici koji su prenosili svoju priču su nekako bili najvažniji. Da ti mladi vide da čak i u njihovom okruženju da ne mora da se ide samo u veliki grad, nego baš kod njih može da se pokrene neki uspešan posao. Imali smo takođe konferenciju koja se održala u Privrednoj komori Srbije, Startup Ekosistem Srbija, koja je dosta nedavno bila. I tu smo imali i predstavnike evropskih zemalja koje su baš najuspešniji u startup ekosferi i koje su nama preneli to znanje i koje su nekako ukazali na stvari koje treba da se promene kod nas i po pitanju regulative i po pitanju nekog stava ljudi da bi mogli dalje da napredu. I evo za sam kraj, Sandra, zamolit ću te još jednom da pomenješ kada se održava Prirodni forum mladih. Prirodni forum mladih održava se od 12. do 16. decembra. Prijave su do 30. novembra i sve drugo što zanima naše gledalce mogu da pitaju. Hvala mnogo na ovom gostovanju i vidimo se. Vidimo se. Mi nastavljamo dalje, ostanite dalje uz program televizije Studentski grad. U Beogradu nas narednih dana očekuju brojni kulturni događaji. Mi smo vam izdvojili nekoliko. Sledi rubrika Izađi i zabavi se. Treći Kant Fest, festival na kojem se takmiče kant autori i održavaju poetski susreti, posvećen je Bobu Dilanu, dobitniku Nobelove nagrade za književnost i najpoznatijem savremenom kant autoru. U festivalskim danima od 24. do 28. novembra nastupit će 20 kant autora iz regiona koji su odabrani na konkursu i 5 gostiju po pozivu. Biće održan Međunarodni pesnički summit, radionica, književne večeri i promocije štampanih izdanja. Crvena jabuka najviše voli da nastupa u Beogradu u dvorani Sava centra gde je najviše koncerata tradicionalno i održala do sada. Popularni pop-rock band nastupit će 25. novembra u Beogradskom centru Sava. Na repertoaru će se naći pesme koje su obeležile njihovu 30 godina dugu karijeru, a svi koji dođu na koncert imaće priliku da čuju i nekoliko novih pesama sa nedavno objavljenog albuma. U petak i subotu 25. i 26. novembra od 22 časa u Dorćol placu biće održan festival tribute bendova. Retka je prilika da poznate svetske muzičke zvezde sretnete u Beogradu, ali dobar zvuk ćete uvek čuti. Festival tribute bendova donosi upravo zvuk kakav očekuju ljubitelji dobre rock svirke. Publika će moći da čuje hitove bendova AC/DC, Rammstein, Guns N' Roses i Davida Bowie-a. Cena ulaznice po predprodajnoj ceni je 300 dinara, a na dan festivala 400 dinara.
Za oba dana cena je 500 dinara. 22. festival autorskog filma biće održan od 25. novembra do 3. decembra i na njemu će biti prikazano ukupno 81 ostvarenje. 22 filma naći će se u glavnom programu, od toga će se njih 12 takmičiti za Grand Prix festivala Aleksandar Saša Popović. Glavni i prateći programi, kao i retrospektive i posebni programi, bit će održani u Domu omladine, dvorani Kulturnog centra Beograd, u obe zgrade kinoteke, bioskopima Fontana i Dragan Gaga Nikolić, kao i u Domu kulture Studentski grad, Art bioskopu Kolarac i Ustanovi kulture Palilula. Cene ulaznica kreću se od 150 do 300 dinara. Veliki koncert benda ZA zakazan je za 26. novembar u Mixer House-u. ZA se je posle brojnih uspeha koji su obeležili 2016. godinu, među kojima se ističe evrovizijski nastup vokala Sanje Vučić, vraća pred beogradsku publiku. Poštovaci benda će u Mixer House-u pored hitova poput Unconditional Love, Airy and Cool, We, Good Things moći premijerno da čuju i aktualni single Trouble, kao i još nekoliko novih pesama. Ulaznice za beogradski koncert se mogu nabaviti u pretprodaji na svim prodajnim mestima Gigstixa po ceni od 700 dinara, dok će na dan koncerta biti dostupne samo na ulazu i koštaće 800 dinara. Kao što ste čuli, Crvena jabuka će održati sutra koncert u centru Sava. Ukoliko želite da odete na koncert, javite se na lokal 2293 i mi ćemo vam pokloniti karte. Ovo bi bilo sve za večerašnje izdanje emisije Aktuelno. Vidimo se i sljedećeg četvrtka, a do tada nas pratite i putem društvenih mreža, a snimak ove emisije pogledajte na YouTube kanalu RTV Studentski grad. Ostanite dalje uz naš program. Prijetno večer.